Iranski Hulk. Iranac Sayed Garibi ima skoro 160 kg i bukvalno je sav u mišićima. Tako je i dobio nadimak na društvenim mrežama Iranski Hulk, jer jako podsjeća na američkog superheroja Hulka. Garibi ima 24 godine, lagano podiže tegove od 175 kg i vrlo je aktivan na društvenim mrežama. Ima skoro 60.000 pratilaca na Instagramu, koje svakodnevno obraduje slikama iz teretane ili sa različitih takmičenja. Sayed piše na persijskom, ali su mu hashtagovi na engleskom. Iranski Hulk ili Herkul, kako ga još zovu, učestvuje na različitim bodybuilding takmičenjima, a na nekoliko je uspešno predstavljao Iran. Amu Hadži, 80-godišnji Iranac, deluje kao da je izašao pravo iz neke naučno-fantastične priče. On se nije umio, a kamoli okupao poslednjih 60 godina. Hadži, za koga se veruje da ima oko 80 godina, živi na jugozapadu Irana. Njegova jedina strast je pušenje lule koju ne napuni duvanom, već balekom. Gary Turner iz Velike Britanije, poznat je i kao Stretchy Skin Man, sposoban je kožu 15 cm odvojiti od tela. Ovaj talenat zapravo je poremećaj koji pogađa kožu, ligamente i unutrašnje organe. Steven Wiltshire ima sposobnost da pogleda predmet samo jednom i da stvori crtež tog predmeta prepun detalja i tačnosti. Wiltshire je nacrtao grad New York nakon kratke vožnje helikopterom iznad grada. Hein Gok nije spavao još od kada je dobio grip 1973. godine. Neverovatno, on funkcioniše apsolutno normalno i manjak sna nema nikakvog efekta na njegove svakodnevne aktivnosti. Isao Machi iz Japana ima mogućnost da procesuira svoju okolinu na drugačiji način od normalnih ljudi. Umesto da samo vidi predmet koji se kreće kroz vazduh, on može da predvidi tačnu lokaciju predmeta u svakom trenutku sa neverovatnom preciznošću. On koristi svoj talenat za seckanje predmeta u vazduhu koristeći svoju katanu za zabavu ljudi. On je jako popularan na internetu zbog seckanja kuglica koje su ispucane direktno na njega, a one se kreću brzinom od oko 550 km u sekundi. Ovo je Wim Hof. On je otporan na hladnoću. Wim Hof popeo se na Mont Everest samo u biciklističkim gaćama. Temperature na Everestu znaju da variraju od -35 pa sve do -60 stepeni Celzijusa. Temperature na kojima bi svaki čovek umro bez određene zaštite. Ovo je trkač na duge staze, Dean Karnazes. On je super čovek kada su u pitanju nivoa izdržljivosti. Njegove noge su uspjele da istrče 80 sati non stop trčanja, 350 milja, kao i trčanje 50 maratona u 50 država. Njegov naučni tim došao je do zaključka da ako se redovno hidrira i hrani, on bi mogao bukvalno da trči 7 do 10 milja na čas. Dok ne umre od starosti, on bi samo nastavio da trči. Ben Underwood izgubio je vid kada je imao samo 3 godine od raka. On je uspeo da pravi zvuke klika koristeći usta i na taj način prema ehu ocenjuje kakva mu je okolina i da li ima prepreke na putu. Ova jedinstvena sposobnost dozvoljava Benu da se šeta bez ikakve pomoći, da vozi bicikl i da ima normalno detinjstvo. Claudio Pinto ima moć da izbaci oči 95% iz svojih jama.